Pregovaračka ekipa u susretu sa akreditovanim ambasadorima na Kosovu izvijestila o dijalogu između Kosova i Srbije. Vladi Kosova još uvijek nije poznat datum liberalizacije viznog režima. U aktualnostima reagiranja bošnjačkih političkih predstavnika oko potrebe priznanja bugarske nacionalne manjine koja navodno živi u bošnjačkim sredinama na Kosovu. Blok Novosti iz svijeta. Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova danas 22. februara 2019. godine. Nakon održanog sastanka pregovaračke ekipe Kosova u dijalogu sa Srbijom sa ambasadorima na Kosovu u prisustvu šefice Ureda Evropske unije na Kosovo Natalije Apostolove i Euleksa Aleksandre Papadopulo, obratio se čelnik delegacije Fatmir Rima ističući kako je sastanak bio informativnog karaktera i prilika da se direktno obavijeste predstavnici akreditovanih država u zemlji o ulozi delegacije, njenu angažmanju u nastojanju postizanja konsenzusa u procesu dijaloga, te kako je kazao Rima i prilika da se izvijesti o susretu održanom u Briselu. Prema Rima i ambasadori su još jednom potvrdili podršku državnoj delegaciji Kosova. Ministrica za europske integracije Durata Hodža na konferenciji za medije po povratku iz Beča nije precizirala datum kada bi se mogla dogoditi liberalizacija viznog režima za građane Kosova, dodajući da se to ne može precizirati dok se ne održe novi izbori za Europski parlament. Ministrica Hodža je naglasila da su fondovi Evropske unije za Kosovo povećani, navodeći primjer IPA fondova koji su za 2017. godinu iznosili 73 miliona eura, a za 2018. je 90,5 miliona eura, dok je za period 2019-2020. namijenjeno oko 200 miliona eura. Hodža je još kazala kako na sastancima ministara zemalja Zapadnog Balkana u Poljskoj nije direktno pomenut zahtjev za ukidanje taksi, a na pitanje kada će biti uspostavljen bezvizni režim za građane Kosova, Hodža je kazala da se trenutno razmatraju okolnosti uzimajući u obzir izbore za Europski parlament, od čijeg novog saziva mnogo toga zavisi, te izrazila nadu da će pobijediti najmodernije političke snage. Ministrica Hodža se zahvalila Evropskoj uniji na podršci u implementaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, agendi Europske reformi, programu ekonomske reforme, reformi javne uprave, upravljanju javnim financijama, jačanju vladavine prava i mnogim drugim područjima od vitalnog značaja za budućnost građana Kosova. Premijer Ramuš Haradinaj je tokom susreta sa počasnim predsjednikom foruma Crans-Montana Jean-Paul Carterom izjavio da bi bilo odlično da Kosovo bude domaćin narednog foruma. Premijer je izjavio da je forum Crans-Montana ponudio prostora i ispoštovao Kosovo i u prošlosti, te da je riječ o događaju međunarodnog nivoa. Carteron je izjavio spremnost na saradnju i u buduće sa predstavnicima kosovskih institucija. Policija Kosova konfiskovala je prehrambene proizvode i pića u blizini graničnog prijelaza sa Srbijom na putu između mjesta Mučibabe i Pasjane. U policijskom izvještaju se navodi da je policijska patrola zaustavila jedno vozilo sa lokalnim registarskim tablicama u kojem je tokom kontrole pronađena konfiskovana roba bez prateće dokumentacije, prenose agencije. Odlukom tužioca roba je konfiskovana i slučaj ide redovnom procedurom, navodi se u izvještaju. Iz Alijanse kosovskih preduzeća ističu otkako je u novembru stupila na snagu odluka vlade o taksi od 100% na robu iz Srbije, krijumčarenje je jedan od načina kako roba iz Srbije dospijeva na kosovsko tržište. U međuvremenu kosovski ministar trgovine i industrije Andri Šalja izdao je naredbu inspektorijatu trgovine unutar ovog ministarstva da izvrši inspekciju ekonomskih operatera u cilju verifikacije dokumentacije uvoza i trgovine proizvoda porijeklom iz Srbije i Bosne, ali i iz drugih država. Kako je saopštio Šalja na svom Facebook profilu, cilj akcije je verifikacija i zapljena svakog proizvoda koji može biti prokrijumčare na Kosovu. Visoka delegacija zastupnika Evropskog parlamenta boravit će u posjeti Kosovu i Srbiji u periodu od 27. februara do 2. marta. Tokom ove posjete bit će riječi o aktualnoj političkoj situaciji. Sedma člana delegacija na čelu sa Davidom McAllisterom održat će sastanke s liderima dvije zemlje. Imajući u vidu debatu o mogućoj razmjeni teritorije između Kosova i Srbije, zastupnici Evropskog parlamenta su istakli da etnički homogene države ne bi trebalo da budu objektivne u regionu i svaki budući sporazum će biti prihvatljiv samo ako se dvije zemlje slože, navodi se u saopštenju za štampu koje je objavljeno prije posjete delegacije Evropskog parlamenta.
Demokratska partija Kosova je postala punopravni član udruženja ACRE, Saveza konzervativaca i reformista Europske krovne organizacije, koja okuplja desničarske konzervativne stranke, a koje čine najveći politički pokret u Europi sa ciljem promovisanja Kosova na međunarodnom nivou. Nakon formalizacije članstva PDK u ACRE-u, čelnik PDK Kadri Veselji izjavio da to članstvo smatra ne samo kao dostignuće, već i kao odgovornost, obećavši da će ovaj politički subjekat biti aktivan član posvećen radu ove organizacije. Veselji je predložio da se jedan od predstojećih ACRE-a samita održi u Prištini, kako bi imali priliku da se upoznaju sa dostignućima Kosova, kao i radom PDK. Organizacija ACRE ujedinjuje evropske političke stranke koje promovišu principe kao što su sloboda pojedinca, nacionalni suverenitet, parlamentarna demokratija, vladavina prava, privatna svojina, ograničena vlast, tradicionalne porodične vrijednosti, slobodna trgovina i otvorena konkurencija, što su i glavne političke vrijednosti Demokratske partije Kosova. Na izjave Nedjeljča Dančeva, ambasadora Bugarske na Kosovo, o suradnji sa bugarskim udruženjima iz Župe i Gore te potrebama priznanja bugarske nacionalne manjine koja navodno živi u bošnjačkim sredinama na Kosovu, a koje su prenijeli pojedini mediji, reagirali su ministar regionalnog razvoja Rasim Demiri i zamjenik ministra dijaspore Čerim Bajrami. Mi ćemo svakako reagovati i ovo ćemo pitanje podići na većem nivou, tako da ćemo ubrzo imati sastanak sa predsjednikom Kosova, gospodinom Tačijem, i obavestiti ga o pokušaju ili zloupotrebi bugarskog ambasadora, jer zaista sada ne znamo da li zaista stoji bugarska država iza ove izjave, da li je to samo inicijativa samog ambasadora u Prištini. Također, ovo pitanje ćemo podići i u parlamentu preko naših poslanika, gde ćemo otvoriti debatu, gde ćemo na taj način upoznati širu javnost, također sve naše institucije. Ja ću svakako iskoristiti priliku da reagujem i na sjednici vlade, da ću upoznati kabinet premijera o nedavnoj izjavi koji je izjavio bugarski ambasador da postoji navodno takva želja da bi bilo bugarskih udruženja koji bi kasnije, da bi se to pretvorilo u neku bugarsku zajednicu. Što se nas dotiče, dakle, evo desetak i više godina traje ova kampanja, pokrenuta, dakle, na sistematski način od strane nekih bugarskih krugova, kao što sam rekao, podržanih očigledno od vlade i od ambasada, jer to se ne radi, dakle, od pojedinaca. Cilj je svakako da se izmisli što veći broj navodnih pripadnika bugarske nacionalne manjine mimo dakle, države Bugarske. Za tu svrhu se očigledno koriste sredstva iz budžeta Europske unije namijenjena za podršku manjinama onim zemljama koje su inače članice Europske unije. Ljudi znaju čak i kodove i brojeve tih dakle, budžetskih stavki Europske unije itd. itd. Očigledno posredi je i pljačka tih sredstava, što ne bismo rekli, jer smo nedavno imali dakle, informaciju da se u državi Bugarske vodi nekakva istraga povodom te agencije za strane državnika koji već zovu tamo, koja zapravo radi te sve te stvari. Predstavnici najviših institucija Kosova nisu baš mnogo zainteresirani za ovaj problem i oni apsolutno i ne žele da učestvuju u rješavanju ovog problema koji je stvoren na neki način, na veštački način. Nažalost, Bugarska kao članica Europske unije zloupotrebljava svoju poziciju koja je jako bitna također za Kosovo i podrška svake zemlje, pa i Bugarska u ovom slučaju, važna za državu Kosovo u procesu njenog državnog formiranja i euroatlantskih integracija. Međutim, ja očekujem dakle, od strane kosovskih organa da zaštite Bošnjaka na Kosovu. Mi jesmo nevećinska zajednica ovdje, ustavno priznata, priznat je naš bosanski jezik, sređen je naš status pravno i politički na Kosovu i oni bi trebalo zaštiti svoje građane. Otprilike bi trebalo da ide slično reagovanje kao što je bilo u slučaju kad je predsjednica Tefeta Jara odgovorila tadašnjem predsjedniku Makedonije na nekakav također politički akt i pismo upućeno predsjedniku da se ovdje prizna navodno makedonska zajednica na isti taj prostor na koji sada pretendira Bugarska.
Dakle, mi kao prvo očekujemo i od predsjednika i od vlade i od skupštine ovako reagiranje, pogotovo od Ministarstva vanjskih poslova, da se na neki način ova gruba zloupotreba bugarskog ambasadora jednostavno na neki način osudi i da se zatraži od njih da se ne mešaju u unutrašnje stvari Kosova. Američki predsjednik Donald Trump želi da povuče više od 3 milijarde dolara uloženih u propali projekat superbrze željeznice u Kaliforniji i ta sredstva preusmjeri u podizanju zida na granici sa Meksikom. Ministarstvo saobraćaja Sjedinjenih Američkih Država proučava zakonske regulative za vraćanje 2,5 milijarde dolara iz Savezne države Kalifornije u američki savezni budžet. Slijedi svijet. Na Kosovu tokom vikenda vrijeme hladno sa snijegom. Minimalna temperatura do minus 8, maksimalna dnevna do 0 stupnja Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas u informativnoj emisiji Vijesti na bosanskom jeziku koje možete pratiti i na YouTube kanalu Radio Televizije Kosova. Ugodan vikend.